Početak školske godine je period kada je povećana prisutnost djece u saobraćaju. S tim u vezi Centar javne bezbjednosti Bijeljina zajedno sa Automotom društvom organizovala i ove godine akciju prilikom koje je dijelila edukativni materijal, a sve sa ciljem da se ukaže na važnost zaštite djece u saobraćaju. Ova akcija će se provoditi u dvije faze i to prva faza se provodi do polovine septembra, u sklopu koje će u dogovoru sa direktorima i pedagozima škola, vođe saobraćajnih sektora i rukovodni radnici izvršiti edukaciju, odnosno predavanje najmlađe kategorije učenika sa temom bezbedno učešće pješaka i biciklista u saobraćaju. Kad je u pitanju druga faza koja će se provoditi tokom cijelog mjeseca septembra, planirano je pojačano prisustvo policije u zonama škola, zatim također evidentiranje i sankcionisanje prekršaja koji vozači prave prema pješacima, dakle pojačana kontrola odnosa vozač-pješak, zatim kontrola brzine kretanja i naravno kontrola parkiranja i zaustavljanja vozila u zonama škola. Centar javne bezbjednosti Bijeljina apeluje na sve vozače da prvenstveno poštuju ograničenje brzine kretanja i da povećaju oprez i pažnju u zonama škola, uz napomenu da je brzina kretanja pored škola koje se nalaze u naseljenim dijelovima ograničena do 30 km na čas, a u van naseljenim dijelovima do 50 km na čas. Kad su u pitanju osnovne škole koje se protežu uz magistralne puteve, svakako da je najoptimalnije rješenje prisustvo policijskih službenika na regulaciji saobraćaja, što smo mi i prethodnih godina radili, a tako ćemo raditi i ove godine, posebno u vrijeme kada djeca odlaze iz škole, odnosno kada je veća koncentracija djece. Današnja akcija samo potvrđuje već tradicionalnu praksu Centra javne bezbjednosti Bijeljina da u kontinuitetu preduzima niz preventivnih mjera kako bi se postigao što veći stepen bezbjednosti djece u saobraćaju.